Predsjedavajući predsjedništva BiH Milorad Dodik izjavio je da će Republika Srpska nastaviti da gradi autoput od Rače do Bijeljine, čiji je cilj da se Banja Luka spoji sa Beogradom. Istovremeno, premijerka Srbije Ana Brnabić i ministar građevinarstva Tomislav Momirović obišli su gradilište dionice ovog autoputa od Kuzmina do Sremske Rače. Sa Srbijom je dogovoreno da gradi dio autoputa od Kuzmina do Rače, napomenuo je Dodik i dodao da je u toku eksproprijacija zemljišta i priprema lokacije kada je riječ o dionici Rača-Bijeljina. Također, Dodik je podsjetio da postoji zastoj u vezi sa ovim autoputem. Mi imamo zastoj vezano za procedure na nivou Bosne i Hercegovine. Još uvijek sa Turskom nije završen taj dogovor, mada načelno ima sporazum, ali mi ćemo graditi autoput od Rače do Bijeljine, to je na neki način dogovoreno sa Srbijom i mi ćemo samo da nastavimo. Kako u Srbiji bude završeno, nastavit ćemo dalje da to radimo. Da radovi na dionici Kuzmin-Sremska Rača napreduju planiranim tempom, uvjerili su se premijerka Srbije Ana Brnabić i ministar građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Tomislav Momirović. Nemamo dileme u vezi sa regionalnim povezivanjem i infrastrukturnim povezivanjem, što je ideja berlinskog procesa. Mi smo posvećeni tome, samo jak, stabilan, dobro povezan region znači bolji kvalitet života za sve građane regiona, a samim tim i jaču i stabilniju Srbiju. Tako da ćemo ulagati dodatna sredstva u infrastrukturno povezivanje regiona, ali i infrastrukturno povezivanje Srbije. Glavni cilj razgovora zvaničnika Srbije sa izvođačima radova bio je u postizanju novog dogovora kojim se skraćuju rokovi za završetak radova na ovoj dionici. Tako kaže ministar u čijoj nadležnosti ovaj građevinski poduhvat. Ugovor kaže da se ovi radovi završe 2024. godine. Mi smo se danas praktično dogovorili, dobili smo obećanja kao visoki državni funkcioneri da će oni biti završeni do kraja 2022. odnosno do 10. oktobra. Vrijednost radova na dionici Kuzmin-Sremska Rača iznosi 250 miliona evra, a znatno duži dio autoputa koji će spojiti Banja Luku i Beograd od Požege do Kotromana još je u projektnoj fazi. Premijerka Srbije danas je iznijela pretpostavku da će njegova cijena biti oko 800 miliona evra.